tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro večer. U Dnevniku gledajte. Nemar nadležnih institucija legalizuje krađu glasova na predstojećim izborima. Tužilaštvo kantona Sarajevo istražuje SDA. U rukama studenata nije završila 31.000 maraka kako stoji u poslovnim knjigama. Lideri PDA i SBB-a Mirsad Kukić i Fahrudin Radončić razgovarali o tome kako spriječiti izborne krađe. Europska unija ostaje opredijeljena za proširenje zemljama Zapadnog Balkana. Potpisan ugovor o početku tehničkog prijema državnog zatvora u Vojkovićima. Još 8 dana ostalo je do održavanja općih izbora, no uoči njihovog održavanja nema pomaka na rješavanju brojnih nepravilnosti, poput krađe ličnih podataka i mrtvih na biračkim spiskovima. Uz brojne polemike i nedoumice u Centralnoj izbornoj komisiji tvrde da su spremni za izbore. S druge strane, nevladin sektor navodi da su državne institucije pod političkim utjecajem te sumnjaju u pošteno provođenje izbornih rezultata. Na konkretan potez nadležnih institucija još uvijek se čeka. Nedozvoljeni pritisci na birače, kupovina glasova, uslovljavanje otkazima zaposlenih u javnoj upravi pa čak i privatnim firmama u smislu nuđenja novog zaposlenja prije ili poslije izbora, zloupotrebe ličnih podataka samo su neke od brojnih nepravilnosti koje pristižu iz dana u dan. Primjer jedan od njih jeste problem, dakle, mrtvih na biračkim spiskovima, gdje mi od 2014. godine upozoravamo na ogroman broj umrlih lica u pojedinim opštinama gdje je očigledno riječ o svjesnim manipulacijama. Centralna izborna komisija, primjera radi, 2 godine potpuno ignorisala taj problem, čak nas ubjeđivala da problem ne postoji, a u maju ove godine su sa biračkog spiska uklonili više od 5.100 umrlih lica. Ipak mnogi su ostali na biračkom spisku. Iz CIK-a nemaju rješenje, ali imaju obrazloženje. Preko općinskih izbornih komisija smo pokušavali vidjeti šta se može ažurirati. Identifikovano je jako puno osoba koje su trebale biti brisane. Razlog je neažurnost matičnih ureda, neprijavljivanje činjenice smrti jer je osoba umrla u inostranstvu, neažurnost ministarstava unutrašnjih poslova. I brojna druga opravdanja, no kako ćemo sa svim ovim nepravilnostima u izborni dan? Ko će i da li će odgovarati za kršenje izbornog zakona? Šta se desilo sa 150 krivičnih prijava i da li je pokrenuta istraga? Iz državnog tužilaštva nismo dobili odgovor. Hadži Abdić tvrdi to nije u nadležnosti CIK-a. Mi smo već sankcionirali biračke odbore, čak smo i poništavali izbore u nekim općinama jer je neka osoba potpisivala za druge osobe. Imali smo potpuno isti potpis za više birača, tada poništimo izbore jer to naravno utiče i na mandate. Iako tvrde da neće prezati ni od jednog mehanizma koji je predviđen izbornim zakonom, građane ipak nisu uspjeli uvjeriti u svoj nezavisan i slobodan rad. Naravno da su državne institucije pod utjecajem i to je ključni problem ove zemlje. Dakle, ključni problem ne leži u izborima, već se ključni problem reflektuje na same izbore, a to je ogroman, enorman nivo političke korupcije koja dovodi do toga da mi prije svega imamo nesposobne ljude zaposlene u javnim institucijama i ljude koji su pod očiglednim političkim utjecajem. Izgledi su da će sankcije izostati za sve one koji na očigledan način krše izborni zakon Bosne i Hercegovine. Stoga su pojedini političari i predstavnici međunarodne zajednice jednoglasni u pozivima građanima da izađu 7. oktobra na birališta i olovkama se izbore protiv nepravde. U rukama studenata nije završila 31.000 maraka sredstava stranke Demokratske akcije kroz angažman na predizbornim aktivnostima, kako to SDA navodi u svojim poslovnim knjigama. Potvrđeno je za našu televiziju iz studentsko-omladinske zadruge Unitas Sarajevo. Dok tužilaštvo kantona Sarajevo istražuje SDA, koje se pripisuje da je u okviru predmeta zadruga oprala najmanje 50.000 maraka, revizorski izvještaj CIK-a pokazuju da je ta stranka uveliko prekršila zakon o financiranju.
Još uvijek traje istraga na najobimnijem predmetu u poratnoj Bosni i Hercegovini koji se odnosi na utaju poreza i pranje novca. Potvrđeno nam je iz kantonalnog tužilaštva. U novčane malverzacije uključena je bila i studentska populacija, ali samo na papiru. U ugovorima piše da su od SDA dobili novac za lijepljenje plakata i dijeljenje letaka. Iako je tek objavljen revizorski izvještaj iz 2016. godine o finansiranju političkih stranaka, uočene su brojne nepravilnosti. Revizijom finansijske dokumentacije utvrđene su isplate sredstava Agenciji za posredovanje u zapošljavanju Leading DOO Sarajevo u iznosu većem od 22.000 maraka i studentsko-omladinskoj zadruzi Unitas Sarajevo u iznosu većem od 31.000 maraka. Tu se dešavaju ne samo dakle, da se ne prijavljuju donacije, već i da se primaju prihodi iz zabranjenih izvora. Imamo veliki broj slučajeva svake godine da stranke dobijaju donacije od firmi koje posluju sa vladama, što je zabranjeno zakonom. Međutim, i tu kada zbrojite taj iznos donacija, on obično često premaši sankciju, iako CIK može do trostrukog iznosa da izrekne. S druge strane, ono što je problem je što mnogo ozbiljnije malverzacije ostanu van radara Centralne izborne komisije. Kroz osmišljeni sistem firma uplati agenciji novac za angažovanje određenog broja osoba. Agencija ispuni fiktivne ugovore i izvrši isplatu na ime isto tako fiktivno obavljenog posla. Procenat zadržava agencija, a firmi vrati na ovaj način opran novac. Da su stranke dobijale sredstva, na primjer, od firmi koje su bile pod istragama ili čak su njihovi vlasnici bili pod optužnicama za utaju poreza, pranja novca i slično. Što znači da su se na određeni način, ako je taj novac išao kroz te firme, završava u političkim strankama, da su čak i političke stranke korištene za neki vid pranja novca. Za ove potrebe iskorišteni su podaci nekoliko hiljada studenata. Nemamo mi onaj veze sa tim nikakve. To su, te su akcije bile onaj prema nekim ljudima koji su vjerovatno razvili određene zloupotrebe. Svak onaj ko razmišlja na način da unaprijedi život i standard studenata i omladne, dobro je došao za saradnju. Ali kažem vam, mi gdje god smo aplicirali pri institucijama, naravno te institucije vode neke stranke, ne znam, na primjer. Nikad nismo prošli na jednom projektu. Kako javni resursi, tako i javne ustanove površine koriste se za promociju pojedinih kandidata. Sumnju izražavaju Transparency Internationalu da su svi ovogodišnji plakati finansirani iz legalnih tokova. Skoro besplatan vid kampanje uz promo pult u centru Hadžića postavili su kandidati Saveza za bolju budućnost. Kažu, uz neposredan kontakt ostvaruju i bliskost sa narodom. I mene zbog toga i ne čudi što SDA i neke slične stranke, zaista SNSD je tu također na vrhu sa plakatima, imali smo nedavno izvještaj koliko je potrošeno, što su sve bacili u taj dio, a ne ovako kako SBDV to radi, dakle ne da neposredan kontakt sa građanima koji je izuzetno, može se čak reći, besplatan vid vođenja kampanje, ali to je nešto što je zaista najefikasnije i mi smo ovdje s narodom i uz narod. Prema nekim procjenama, političke partije u Bosni i Hercegovini i ove godine na izbornu kampanju potrošit će oko 10 miliona maraka na bilborde, plakate, promotivne spotove i ostala oglašavanja. Naravno, ovdje je riječ samo o malom iznosu, onom vidljivom, dok onaj skriveni koji će političke partije koštati mnogo više odlazi na hranu, piće, iznajmljivanje opreme za tribine, posmatrače na izborima, kupovinu glasova, kupovinu biračkih odbora. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić pozvao je predsjednika RS-a Milorada Dodika da izađe sa jasnim i konkretnim dokazima o tome da su navodno strane ambasade umješane u izbore u našoj zemlji. Ivanića su, kako je kazao, iznenadile i tvrdnje Dodika da je 40 miliona maraka uloženo u nevladine organizacije i medije kako bi se destabilizirala situacija u RS-u. Postavlja se pitanje koje? Koje konkretno imenom i prezimenom organizacije i koji konkretno imenom i prezimenom mediji? I šta im je cilj? Ako je cilj rušenje Republike Srpske, što on tvrdi, onda je njegova obaveza bila da preduzme mjere. Ako on zna da se ruši Republika, a ne čini ništa kao predsjednik, on je saučesnik u rušenju Republike Srpske.
Mirsad Kukić, predsjednik pokreta Demokratske akcije, i Fahrudin Radončić, predsjednik Saveza za bolju budućnost, sastali su se danas u Živinicama. Na sastanku se najviše razgovaralo o tome kako spriječiti izborne krađe, te je još jednom iskazana apsolutna podrška PDA kandidaturi Radončića za bošnjačkog člana predsjedništva. Bilo je govora i o postizbornom koaliranju i kreiranju jedinstvenog koalicionog bloka, te o stvaranju pozitivne ekonomske klime u Bosni i Hercegovini za domaće i strane investitore. Lider Saveza za bolju budućnost Fahrudin Radončić poručuje kako SBB neće dozvoliti da predsjedništvo Bosne i Hercegovine ima 5 članova – Srbina, Hrvata, Šefika, Bakira i Sebiju. Obraćajući se na skupovima u Novom Sarajevu i Novom Gradu, Radončić je poručio da će se SBB zalagati za integracije u NATO i Europsku uniju, te da će posebnu pažnju posvetiti porastu nataliteta. Pred oko 2000 građana iz Sarajevske općine Novi Grad, lider SBB-a i kandidat za bošnjačkog člana predsjedništva poslao je nekoliko državničkih poruka. Nemojte se bojati, ne postoji opcija odcepljenja Republike Srpske. Nema trećeg entiteta i nema federalne države. Ukoliko SBB, odnosno ja, budem sjedio u predsjedništvu, nemojte uopšte brinuti da li tamo sjedi Dodik, Ivanić, Čović ili neki drugi, Marko ili Janko. Previše imam mudrosti, znanja, povjerenja u vas i u moj narod i u Bosnu i Hercegovinu da bi se plašio ko će da sjedi pored mene. Koga se plaše trećerazredni političari i kandidati? Takvi ne bi trebali i neće predstavljati Bošnjake, istaknuo je Radončić. Nećemo dozvoliti da predsjedništvo ima 5 članova. A evo kako. Jednog Srbina, jednog Hrvata, Šefika, Sebiju i Bakira. Bošnjaci neće imati 3 člana predsjedništva. Imaće samo jedno i to dovoljno za one druge dvojice. Iz SBB-a poruka jasna, Bosni i Hercegovini su potrebne integracije u Evropsku uniju i NATO te porast nataliteta. Kad kažem natalitet, svi znate već da ćemo tražiti zakon da sve mlade majke koje rode 3 djece budu doživotni penzioneri. Želimo mirnu i harmoniziranu Bosnu i Hercegovinu. Nećemo svađe, hoćemo rad i red. SBB ima snage i to ćemo, što smo obećali, ispuniti. Na kraju, reći ću vam samo još jednu stvar. Dosta je politike dinastičkog vladanja i ostavljanja Bosne i Hercegovine u amanu. To može da se ostavi samo narodu i borcima, građanima Bosne i Hercegovine. Mi smo moderna evropska zemlja i nismo ničija privatna prćija da nas nekome ostavlja u nasljedstvo. Inače, prije skupova u Novom Sarajevu i Novom Gradu, lider SBB-a i kandidat za bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić družio se sa građanima sarajevskog naselja Velešići, s kojima je popio kafu i razgovarao o lokalnim problemima. Evropska unija ostaje opredjeljena za proširenje zemljama Zapadnog Balkana. Učesnici konferencije Evropska unija i Zapadni Balkan, kretanje istim putem ili razilaženje, naglasili su potrebu vladavine prava i kontinuiteta u donošenju i implementaciji zakonskih rješenja. Ti koraci su od ključnog značaja i za ekonomski razvoj regije. U situaciji kada se Evropska unija suočava sa vlastitim izazovima poput izbora naredne godine i izlaska Velike Britanije, njen pristup zemljama Zapadnog Balkana nije se promijenio te ostaje opredjeljena za proširenje. To pokazuju inicijative koje su u tom smislu pokrenute, poput Berlinskog procesa, ali i opredjeljenje pojedinih zemalja poput Austrije, koja trenutno predsjedava Unijom. Političari
insinuiraju ili, kako se kaže, kažu da hoće proširenje, a od strani političara u jugoistočnoj Evropi kažu da se prevede reforme. A pitanje je ukoliko je to istina i ukoliko je to interes obje strane da se ide dalje ili više da je status quo nešto koji veliki dio ljudima hoće. Međutim, pitanje koje ostaje aktuelno je da li će uskoro zemlje Zapadnog Balkana odgovoriti na izazove koji su pred njima i odmaknuti se od dnevno-političkih pitanja, te bez obzira na promjenu vlasti ostati opredjeljene za ispunjavanje uvjeta za članstvo u Evropskoj uniji. Državne administracije su veoma ovisne o političkim strujama, o političkim partijama koje vode te države i iz toga je veoma teško napraviti neku dugotrajnu politiku, zato što ako napravite neku inicijativu, dođe neka nova partija na vlast, ta inicijativa se nekako izgubi u tome. Dolazimo do tačke gdje će posebno Bosna i Hercegovina morati da odluči gdje i na koji način želi da ide. I treba otvoreno govoriti i o alternativama evropskom putu od kojih se ne zna koja je gora. I treba ponovo reafirmisati ulazak Zapadnog Balkana kao nešto što je važno i za Zapadni Balkan i za Evropsku uniju. U Bosni i Hercegovini nema dovoljno političke svijesti da je potrebno kvalitetno odgovoriti na dodatna pitanja iz upitnika, bez čega nema ni mišljenja Evropske komisije, a kamoli kandidatskog statusa za našu zemlju, pojasnila je Mesihović. Pitanje koje se nameće je da li se zemlje Zapadnog Balkana zajednički kreću ka članstvu u Evropskoj uniji ili se od nje udaljavaju. Uvjeren sam da će na kraju, samo je pitanje kada će se to dogoditi, svih šest zemalja Zapadnog Balkana biti članice Evropske unije. Moramo imati na umu da izbori vraćaju mnoge odgovorne političare. Vidjet ćemo hoće li ovi izbori vratiti njih ili će oni biti zamijenjeni. Prema istraživanju javnog mnijenja koje je provela Direkcija za evropske integracije, više od 56% BH građana na referendumu o članstvu glasalo bi za ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Razlog podrške u najvećoj mjeri je unapređenje infrastrukture, a slijede sloboda kretanja ljudi, robe i kapitala i poštivanje zakona i propisa. Prema nekim pretpostavkama pojedine političare, upravo pravna regulativa sprječava da se odmaknu od samodeklarativnog zagovaranja euroatlantskih integracija. Državni zatvor 10 mjeseci nakon završetka izgradnje napokon ide na tehnički pregled. Danas je potpisan ugovor o tehničkom prijemu u koji ulazi kompletna funkcionalnost i provjera takozvanog bosanskog Alcatraza. Pregled bi trebalo da bude završen u roku od 60 dana. Do smještanja prvih zatvorenika u ovaj objekat neophodno je da Vijeće ministara formira pravosudnu instituciju na državnom nivou i imenuje vršioca dužnosti upravnika zatvora. Projekat koji je rađen po najsavremenijim svjetskim standardima gradnje kazneno-popravnih ustanova i prva ovakva građevina napravljena u Bosni i Hercegovini ide na konačnu provjeru. Ugovor o tehničkom prijemu objekta Zavoda za izvršenje kaznenih sankcija danas je potpisan u Vojkovićima, a košta će više od 280.000 maraka. Pregled će vršiti preduzeće Unis instituta iz Istočnog Sarajeva. Zadaća mojih ljudi je sljedeća da utvrde način stanje koje je izvedeno stanje u skladu sa projektovanim, da su svi standardi propisi ispoštovani. Ne očekujem nikakve probleme, već je u toku tehničkog prijema dokumentacija je pripremljena, tako da firma već koliko sutra može početi svoj rad. Zatvor na državnom nivou izgrađen je za 3 godine. Prostire se na 180.000 kvadratnih metara sa 24.000 kvadratnih metara zatvorenog prostora. Objekat je kapaciteta 350 zatvorskih i pritvorskih jedinica sa mogućnošću proširenja i do 700. Nadležni ističu da je riječ o jednom od najkomplikovanijih tehničkih prijema. Ako vam samo kažem da je to veličine jedne opštine Trnovo, gradsko jezgro, onda možete zamisliti koji je to obim posla. Koliko tu ima elektronike, koliko ima struje, koliko ima napajanje, da kažem, medija, voda, obezbeđenje. Tokom današnjeg potpisivanja izražena je nada da će tehnički pregled teći bez problema i da će se uskoro moći na Vijeću ministara krenuti sa onim hodogramom koji je već ranije zacrtan. A to je da ću ja uputiti odmah čim firma uđe u realizaciju tehničkog prijema,
da uputim na Vijeće ministara zahtjev za formiranjem institucije, pravosudne institucije na nivou Bosne i Hercegovine, kojom mi jačamo vladavinu prava u Bosni i Hercegovini, kojom mi nismo više deklarativno samo za Europsku uniju, nego je vladavina prava onaj temelj kojim i mi želimo ugraditi u Bosnu i Hercegovinu i da možemo formirati, nakon formiranja institucije, da mogu ići u imenovanje VD upravnika zatvora. Moglo je sve biti riješeno prije godinu dana, ističe Grubeš, a međutim nedostajalo je hrabrosti i snažnijeg stava da rok bude ispoštovan. Polemika se prvenstveno vodila o novčanom iznosu tehničkog prijema, a primarno je općina Istočna Iliđa ovaj posao odlučila naplatiti čak 530.000 maraka. No potpisnici danas nisu htjeli polemisati o prošlogodišnjim opstrukcijama, već se fokusirati i dovršiti posao do kraja. Inače, u gradnju prvog državnog zatvora u Bosni i Hercegovini uloženo je oko 40 miliona eura. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan stigao je u posjetu Njemačkoj koja ima za cilj da smanji napetost između dva NATO saveznika. Putovanje turskog predsjednika je njegova prva formalna državna posjeta Njemačkoj koja je dom za više od 3 miliona ljudi turskog porijekla. Međutim, sve autoritarniji turski lider izaziva nepovjerenje širom političkog spektra u Njemačkoj. Cilj posjete je jačanje odnosa dvije zemlje i prevazilaženje krize. Više vodećih njemačkih političara, među kojima i kancelarka Angela Merkel, odbila je poziv na večeru u čast turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana. Domaćin svečanosti koja će biti održana večeras je njemački predsjednik Frank-Walter Steinmeier. Umjesto večere kancelarka Merkel odlučila se ipak za službeni sastanak. Mi imamo zajedničke interese. Njemačka i Turska su blizu, mi smo decenijama veoma blizu, saveznici smo u NATO-u, zajedno smo u borbi protiv terorizma. Mislimo na Siriju i migrante. Tu je i pitanje dvojnog državljanstva između dvije države. Došli smo ovdje riješiti mnogo pitanja. Prioritet su nam izbjeglice iz Sirije, ekonomski i trgovinski odnosi između dvije zemlje, kao i globalna sigurnost i bilateralni odnosi dvije države. Kancelarka Merkel je od predsjednika Turske zatražila oslobađanje njemačkih državljana iz turskih zatvora koji su uhapšeni nakon pokušaja puča u ovoj zemlji 2016. godine, što je i dovelo do zahlađenja odnosa između Berlina i Turske. Merkel je dodala kako postoji zajednički strateški interesi za dobre odnose. Osuđujem temu puča. Znamo da je tamo preko 200 ljudi izgubilo život u vrijeme borbe protiv Gulenovog pokreta i predsjednik je došao sa jasnom porukom. Kada je riječ o kritikama na račun pravosuđa Turske, Erdoğan je kazao kako on nema pravo kritizirati pravni sistem i sudove Njemačke, a isto tako ni neko drugi nema pravo kritizirati pravosudni sistem Turske. Na osnovu povjerenja koje imamo jedni prema drugima, neophodno je da izručimo one koje uhvatimo. Smatram da će nam to olakšati posao, poručio je Erdoğan. Dnevnik je završen, slijedi pregled sportskih aktuelnosti. Ugodno večer.